Dobar dan, pratite Hroniku radio televizije Gradiška. U najavi današnje emisije izdvajamo. Uspješan završetak aktivnosti na rekonstrukciji i uređenju dijela ulice Kozarskih brigada. Proizvodnja peleta u ekspanziji zbog sve veće potražnje za ovim energentom. Do kraja godine najavljena isplata sredstava iz Republičkog programa stambenog zbrinjavanja boračkih kategorija. Gradska organizacija Crvenog krsta završila aktivnosti u nedjelji solidarnosti. Proglašeni najbolji fudbaleri, klubovi i fudbalski radnici u Gradišci za 2023. godinu. Prezentacijom rezultata projekta Unapređenje efikasnosti lokalnih usluga People's u prostorijama Gradske uprave Gradiška, predstavnici grada, izvođača radova i UNDP-a juče su ozvaničili uspješan završetak aktivnosti na rekonstrukciji i uređenju dijela ulice Kozarskih brigada u Gradišci. Završeni su radovi na rekonstrukciji saobraćajnice i uređenja prostora u dijelu ulice Kozarskih brigada u Gradišci. Ove aktivnosti gradska uprava je realizovala u saradnji sa razvojnim programom Ujedinjenih nacija UNDP-om kroz projekat Unapređenje efikasnosti lokalnih usluga People's, kojeg finansira Švedska, a implementira UNDP u saradnji sa lokalnim zajednicama. Gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić naglasio je nakon sastanka sa predstavnicima razvojnog programa Ujedinjenih nacija i izvođača radova da je grad u proteklom periodu realizovao niz vrlo uspješnih projektnih aktivnosti u saradnji sa UNDP-om. Vidimo da i predstavnici UNDP-a su zajedno zadovoljni kako se Gradiška mijenja, kako Gradiška svoje administrativne usluge i svoju funkciju usluge približava građanima i privrednicama grada Gradiške. I upravo je taj najveća dobit čitavog projekta. Neću reći da je fokus samo materijalno, nego upravo te promjene, to približavanje i unapređenje usluga lokalne uprave prema građanima i privrednicima, to je ona najveća dobit kroz ove projekte koje mi učestvujemo i provodimo sa UNDP-om. Putem UNDP ovog projekta Unapređenje efikasnosti lokalnih usluga obezbiđena je i materijalna dobit u iznosu od 90.000 konvertibilnih maraka, što čini dio ukupne investicije koja iznosi 600.000 maraka. Ja moram istaći ovim putem da grad Gradiška među 18 ostalih partnerskih jedinica koje rade na ovom projektu je ostvarila izuzetne rezultate u implementaciji projektnih aktivnosti i zbog toga je osigurala, da kažem, bespovratna sredstva za implementaciju ovog projekta. Ja moram reći da će evo i u narednoj godini UNDP kroz projekat People's, naravno uz naše partnere iz Švedske, nastaviti da bude partner u gradu Gradišci, da zajedno radimo na unapređenju i kvaliteta i usluga koje će se pružati ovdje u gradu Gradišci, tako da to je jedan od ciljeva kojima mi svi zajednički težimo, tako da i u narednoj godini ćemo biti podrška gradu Gradiška. Osim adaptacije dijela ulice Kozarskih brigada, koja je ranije bila opterećena posebno zbog saobraćanja prema zdravstvenim ustanovama, izgrađen je parking prostor sa 26 mjesta i više od 400 metara biciklističke staze. Uređen je i proširen parkovski prostor, te obezbiđeni i drugi pripadajući sadržaji. U Republici Srpskoj sve više fabrika i samostalnih proizvođača peleta, što je rezultat povećane potražnje za ovom vrstom čvrstog goriva. Proizvodnja peleta posljednjih godina je u ekspanziji i na području Gradiške. Grijanje na pelet je u posljednjih par godina postalo popularno prije svega zbog svojih ekoloških i finansijskih prednosti. Prepoznali su to i u preduzeću Reflex DOO iz Laminaca kod Gradiške. Preduzeće, čija je osnovna djelatnost proizvodnja pločastog namještaja, proizvodnjom peleta bavi se od prošle godine, a dnevno proizvedu oko 5 tona peleta koji isporuče domaćim kupcima. Sam pelet, kako i oni kažu, da je jako dobar i kvalitetan. Sirovinu koju mi koristimo isključivo je drvo, znači gdje mi ne stavljamo nikakav ni otpad, ni tipa piljevine koja nama preostaje od proizvodnje samog namještaja. Znači to su isključivo sirovine, bukva, hrast, duglazija, znači gdje je potreban taj određeni dio smreke da bude u sastavu, da bi generalno povezao cijelu konstrukciju. Tako da je visoka kalorična moć samog peleta. Pelet se dobija tehnološkim procesom mljevenja, sušenja i presovanja drveta, a najveću energetsku vrijednost ima pelet od bukve koji je i najtraženiji. Cerovac je pojasnila da se kvalitetan pelet može prepoznati tokom procesa sagorijevanja.
Nije nam toliko, ja bar tako mislim, bitna koja je to peć, već sam sastav toga peleta koji u suštini ukoliko lošu sirovinu ima, on ne dozvoljava plameniku da obavlja svoju funkciju za koju je i namijenjen. Čišćenje peći je svedeno na neki minimum. Nama su kupci, naši potrošači, bar svoje iskustva prenosili do sada, gdje su oni imali jako male potrebe za čišćenjem samih tih njihovih peći, gdje smo jednog kupca imali čak sve pohvale kada je kazao da su peć čistili nakon tek 2 mjeseca, a do tada su imali probleme čak i na dnevnom nivou gdje taj plamenik nije mogao ni da vrši svoju funkciju i samo gašenje se stalno dešavalo. Tako da mislim da samo sagorijevanje peleta i sam taj proces njegov pokazuje i kvalitetu našeg peleta na samom terenu i iskustva svih naših potrošača, koja su bar za sada bili pozitivni. Proizvodnja peleta u preduzeću Reflex DOO Laminci bila je logičan nastavak širenja proizvodnje. Osnovna djelatnost preduzeća je proizvodnja pločastog namještaja. Konkretno je to pločasti namještaj, znači isključivo da kažemo kuhinje, plakari, kancelarijski namještaj, opremanje i poslovnih i da kažemo privatnih objekata, kuća, domaćinstava. Tržište nam je pa dosta domaće, ali jedan određeni postotak, znači imamo izvoza gdje sarađujemo, znači isto tako sa, da kažemo, domaćinstvima u privatnoj formi. Preduzeće koje zapošljava 35 radnika posluje u vlastitom proizvodnom i poslovnom prostoru u kom je smještena proizvodnja, prodaja, izložbeni salon i skladište. Za uspješno poslovanje od Privredne komore Republike Srpske prošle godine dobili su nagradu za kvalitet u kategoriji malih i srednjih preduzeća. Vlada Republike Srpske dala je saglasnost Ministarstvu rada i boračko-invalidske zaštite na plan stambenog zbrinjavanja lica sa utvrđenim statusom člana porodice poginulog borca ili statusom ratnog vojnog invalida od 1. do 4. kategorije invalidnosti za 2023. godinu. Na rješavanje stambenog pitanja čekaju i pripadnici ove populacije u Gradišci. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Daniel Egić ranije je najavio da će isplata novčanih sredstava za stambeno zbrinjavanje početi tokom ovog mjeseca. Riječ je o nepovratnim sredstvima za stambeno zbrinjavanje boračkih kategorija za koje su podnosioci konkurisali još 2019. godine. Iz Gradiške je putem nadležnog gradskog odjeljenja u resorno ministarstvo stiglo više od 40 zahtjeva. Od toga je 32 porodice poginulih boraca i 9 ratni vojni invalidi. Dvoje su dobili stan, a njih 6 je dobilo novčana sredstva u iznosu od, odnosno treba da dobiju sredstva u iznosu od 8.000 konvertibilnih maraka. Naše informacije koje mi imamo, uvršteni smo da bi grad Gradiška, odnosno ljudi koji su sa našeg područja, bi trebali biti isplaćeni do kraja godine. Planom je predviđeno da se u skladu sa raspoloživim budžetskim sredstvima za potrebe stambenog zbrinjavanja lica sa konačnih lista isplati 500.000 konvertibilnih maraka nepovratnih novčanih sredstava u 17 opština i gradova. Isplatom će biti obuhvaćeno više od 80 korisnika. Gradska organizacija Crvenog krsta Gradiška završila je aktivnosti povodom Nedjelje solidarnosti. U akciji prikupljanja osnovnih životnih namirnica učestvovali su učenici osnovnih i srednjih škola i druge organizacije. Među brojnim srednjoškolcima i osnovcima u ovoj akciji istakli su se i gradiški gimnazijalci. Akciju prikupljanja higijensko-prehrambenih proizvoda povodom Nedjelje solidarnosti u saradnji sa Gradskom organizacijom Crvenog krsta organizovali su članovi sekcije omladine Crvenog krsta. Pa ja mislim da je stvarno jako bitno kada pomognemo nekome, jer iskreno ja se prvo osjećam veoma ispunjeno kada nekome pomognem i kada sam tu za nekoga, jer iskreno mislim kada bi se ja našla u takvoj nekoj situaciji da bi mnogo značilo kad bi neko tako to za mene uradio. Što se tiče mojih vršnjaka, ne samo oni, već i čitava škola su jako pomogli, kao i radnici ove škole koji su prikupili dosta sredstava da nam omoguće da kupimo ovo što smo sada kupili. Ovo nije prvi put da vi učestvujete u jednoj ovakvoj akciji? Ne, naravno, mi učestvujemo u skoro svim aktivnostima koje organizuje Crveni krst i veoma smo aktivni. Ove godine stvarno puno se uključilo učenika. Naši učenici iz sekcije su bili zaduženi da provode akciju na nivou škole.
Osim njih, svi učenici škole i profesori su se uključili u akciju i tako da smo skupili određenu količinu ovih namirnica koje možemo predati Crvenom krstu, a sve to na osnovu dopisa Crvenog krsta u nedelji solidarnosti. A dio omladine, znači taj dio sekcije, on upravo radi ove humanitarne aktivnosti, kao što je sad ovo u nedelji solidarnosti, kao što su dobrovoljne akcije davanja krvi, učestvujem drugim aktivnostima Crvenog krsta. U Crveni krst Gradiška dopremljeni su paketi sa prehrambenim namirnicama i garderobom koje tradicionalno prikupljaju članice Gradiškog aktiva žena SNSD-a. Ovu humanitarnu akciju organizuju u mjesecu decembru povodom predstojećih praznika. Kao i svake godine, tradicionalno tako i ove godine podržavamo humanitarnu ovu akciju, naravno da uljepšamo svima praznike. Kao i uvijek i ove godine smo zadovoljni odazivom naših žena, što su svi učestvovali, odazvali se naravno ko je koliko mogao, tako da toliko za sada. I moram reći i istaći da smo ponosni na ovu akciju iz razloga što u njoj učestvuju svi naši mjesni odbori, odnosno aktivi žena, a imamo ih 42. Cilj ove akcije je da pomognemo onima kojima je pomoć potrebna. Sve prikupljeno ovom prilikom želim da se zahvalim našim članicama, a naročito predsjednicama aktiva koji su u proteklih dana radile i skupljale hranu, odjeću, različite kućne potrepštine i evo danas sve prikupljeno donijeli smo ovdje u prostorije gradske organizacije Crvenog krsta, odakle će biti distribuisane krajnjim korisnicima, odnosno našim sugrađanima sa lošijeg materijalnog stanja. Do kraja godine imaćete još humanitarnih aktivnosti? Pa ovo je naša završna aktivnost. Pred nama slijedi još jedino sjednica gradskog odbora da sumiramo sve naše odrađeno šta smo uradili i da donesemo plan rada za narednu 2024. godinu. U Gradiškom Crvenom krstu ističu da je ova, kao i sve druge akcije koje se provode tokom godine, veoma značajna. Proteklih dana prikupljali su prehrambene namirnice i higijenske potrepštine u okviru nedjelje solidarnosti, te su svim učesnicima u ovoj akciji uručene i zahvalnice. Hvala svima koji su uzeli učešće u ovome, koji su prikupljali sredstva. Ovo je jedna od akcija aktiva žena SNSD-a. Svi su bili pozvani i svako je mogao da upravi prilog. U ovu akciju su uključene sve javne ustanove, osnovne škole i druge, s tim da smo danas, evo, bili smo u javnoj ustanovi gimnazija gdje smo to organizovali i preuzeli i sve i druge javne ustanove, osnovne škole će učestvati u tome kad ćemo povremeno prikupljati ta sredstva i preuzeti i distribuirati krajnjim korisnicima. Gradska Gradiška godišnje opskrbljuje ili posjećuje preko 300 porodica. To je jedan značajan broj porodica, to je jedna značajna izdvajanja i realizacija i značajno je da se te porodice posjete, da im se ukaže da neko vodi o njima računa, o njima razmišlja. Svakodnevno imamo prijava da neka od novih porodica treba pomoć i gdje mi priđemo, obiđemo ih i ukoliko smo u mogućnosti šta možemo, pomognemo im da li u prehrambenim namirnicama, higijenskim potrepštinama, da li u higijeni i garderobi. Slične aktivnosti u okviru nedjelje solidarnosti organizovale su gradiške škole te druge organizacije. Prikupljena pomoć bit će porodicama podijeljena najkasnije do 7. januara. Sport. U Kulturnom centru Gradišci sinoć je održana manifestacija izbor najboljih Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za 2023. godinu. Gradski fudbalski savez Gradiška tradicionalno je izabrao najbolje pojedince i ekipe za 2023. godinu. Nagradu za najboljeg fudbalera osvojio je igrač fudbalskog kluba Sloga Dipo Igor Pilipović, koji u svojim vitrinama ima osvojenu titulu prvaka Srpske sa Kozarom, regionalne lige sa Dubravama i područne lige sa klubom iz Gornjih Podgradaca. Za najbolju sportsku ekipu proglašen je fudbalski klub Bratstvo iz Kozinaca. Kozinčani su prethodne sezone osvojili titulu u područnoj ligi Gradiška, a trenutno u regionalnoj ligi Republike Srpske Zapad zauzimaju drugo mjesto. Bila to jedna teška godina za klubove, za savezne, tako teška naravno, ali teška u smislu da dođe do problema funkcionisanja klubova, odmah je teško i za savez. Teška godina koja je donijela određene uspjehe, tako da u cjelini možemo biti zadovoljni s njom. Pa uglavnom to je po nekom pravilniku ustaljena praksa, to je sve nagrade koje su dodjeljivane i do sada, znači jedno više ni manje nego što je do sad, uglavnom kažem, u skladu sa predlozima klubova, ja sam evo i večeras sam pozvao klubove da samo to nagrađivanje ozbiljnije shvate i dostave svoje predloge kako bi mi mogli razmotriti i izabrati stvarno najbolje.
Na svečanoj manifestaciji obilježeno je i 50 godina postojanja fudbalskog kluba Mladost Seferovci. Najuspješniji mladi fudbalski sudija je Ognjen Antonić, dok su priznanja za uspješne sudije uručena Slaviši Šariću i Vladani Barać. Naravno da mi je jedan onako baš lijep osjećaj dobiti ovu nagradu. Svakako da mi je to jedan vjetar u leđa da nastavim da radim još bolje. Dosta dobra i uspješna godina za mene, dosta dobrih rezultata i trud i rad se isplatio na kraju. Za najboljeg sudiju proglašen je Miloš Gigović, a nagradu za najuspješnijeg sportskog radnika osvojio je predsjednik fudbalskog kluba Bratstvo Kozinci Đurađ Bjelobrk. Osjećaj je naravno zadovoljavajući, puno nam daje posticaj za dalje. Drago nam je što su ljudi koji prate ovo prepoznali sve u pravom smislu i to samim tim govore i ove nagrade koje smo dobili. Pa urađeno je mnogo, ali ima još više ima za raditi. Ima dosta toga još za uraditi. Urađene su, kao što ste i čuli na konferenciji, na sjednici, urađene su tribine pokrivene, stolice su postavljene, jedna sala pored gdje se održavaju te svečanosti na stadionu. Na terenu se radi, imamo plan da radimo na svlačionicama, sad u zimskom, do kraja sezone bit će urađene svlačionice, rekonstruisane, tako da uvijek posla ima ko hoće da radi. Po izboru Saveza za najboljeg trenera proglašen je Bojan Vujić, trener fudbalskog kluba Torpedo iz Cerovljana. Priznanje za najbolju omladinsku ekipu dodijeljeno je juniorskom timu fudbalskog kluba Kozara, dok je fudbaler ovog tima Aljoša Blagojević najuspješniji mladi fudbaler. Večeras smo osvojili nagradu juniori Kozare kao ekipa koja je stvarala plasman u Premier ligu. Ja sam osvojio pojedinačnu nagradu najboljeg mladog igrača koja mi puno znači i daje mi neki poticaj za dalji rad. Evo, kakvi su planovi u daljem radu? Pa planovi u daljem radu su prvo u juniorskoj ekipi da ostvarimo opstanak u Premier ligi, što je glavni cilj kluba i sviju nas u ovom gradu za naredne generacije. Tradicionalnu nagradu za najstarijeg aktivnog igrača dobio je 43-godišnji Dragan Kočić, fudbaler Ratara iz Stare Topole, a posthumno priznanje za doprinos u fudbalu dodijeljeno je Zoranu Vujatu, bivšem fudbalskom sudiji, kontroloru, delegatu, sekretaru Područnog saveza Gradiška i službeniku Fudbalskog saveza Republike Srpske. I pred kraj hronike još vremenska prognoza. Sutra se u Gradišti očekuje pretežno oblačno vrijeme sa kišom. Jutarnja temperatura vazduha bit će oko 8, a najviša dnevna do 13 stepeni Celsjusovih. Bilo je to sve u današnjem izdanju Gradiške hronike. Hvala za pažnju.